Čuli ste da je rečeno ljubi svoga bližnjega i mrzi svoga neprijatelja. A ja vam kažem ljubite svoje neprijatelje i molite za one koji vas progone. Kako biste postali sinovi svoga Oca nebeskog, koji čini da njegovo sunce izlazi na zlima i dobrima i da kiša pada pravednima i nepravednima. Budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Pazite da ne vršite svoje pravednosti pred ljudima da vas oni vide. Inače nećete imati plaće kod svoga Oca nebeskog. Kad daješ milostinju, neka ti ne zna ljevica što ti čini desnica, kako bi tvoja milostinja bila tajna. Otac tvoj koji vidi u tajnosti, uzvratit će ti. Ti kad moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata te se pomoli Ocu svom u tajnosti, pa će ti platiti Otac tvoj koji vidi u tajnosti. Ti kad postiš, namaži glavu i umi se, da te ne vide ljudi gdje postiš, nego Otac tvoj koji je u tajnosti i Otac tvoj koji vidi u tajnosti uzvratit će ti. Nemojte suditi da ne budete suđeni, jer kako budete sudili, onako će se i vama suditi. Kako budete mjerili, onako će se i vama mjeriti. Molite i dat će vam se. Tražite i naći ćete, kucajte i otvorit će vam se, jer svaki koji moli prima, tko traži nalazi i tko kuca otvara mu se. Sve što želite da ljudi čine vama, činite i vi njima. U tome je sav zakon i proroci. Uđite na uska vrata, jer široka vrata i prostran put vode u propast. I mnogo ih je koji idu njim. Kako su uska vrata i tjesan put koji vodi u život. I malo ih je koji ga nalaze. Neće svaki koji mi govori gospodine, gospodine, ući u kraljestvo nebesko, nego onaj koji vrši volju moga nebeskog Oca. Svatko tko sluša ove moje riječi i izvršava i može se usporediti mudrim čovjekom koji svoju kuću sagradi na litici, udari pljusak, navališe potoci, dunuše vjetrovi i jurnuše na kuću, ali se ona ne sruši jer je sagrađena na litici. Naprotiv, svatko tko sluša ove moje riječi, a ne izvršava je, može se usporediti s ljudim čovjekom koji svoju kuću sagradi na pjesku. Udari pljusak, navališe potoci, dunuše vjetrovi, nasanuše na tu kuću i ona se sruši. I velika bijaše njezina ruševina. Kad Isus dovrši svoj govor, veliko je mnoštvo naroda bilo zaneseno njegovim učenjem, jer ih je učio kao onaj koji ima vlast, a ne kao on njihovi književnici.